Košarkaški klub Pirot juče počeo pripreme za novu sezonu. Na konferenciji za novinare pred prvi trening, predsednik kluba Dušan Dimitrijević predstavio je saradnju našeg kluba sa agencijom Fortius Talenat i novog trenera Zorana Milovanovića. Ima bogato iskustvo rada u B ligi i više od toga. Mislim da smo sa Zoranom napravili dobru priču za kao najavu ove sezone, da imamo otprilike iste ambicije i planove koji su se poklopili i kluba i lično Zorana. Tako da, eto, još jedan put da kažem da je veliko zadovoljstvo sarađivati sa njima. U pitanju je saradnja kako sa Zoranom, tako i sa Jadranom Vujačićem i agencijom Fortius Talents. Svi zajedno smo napravili neku saradnju za dobro našeg kluba. Kraljevčanin Zoran Milovanović je poznato ime u košarkaškim krugovima. Ponosan je što je preuzeo klub kakav je Pirot i očekuje saradnju na duže staze, što će omogućiti afirmaciju pre svega mladih košarkaša. Igrao sam dugo u našoj ligi, u nekim, da kažem, ozbiljnim klubovima i zadnjih 20 godina radim kao trener. Vodio sam puno ekipa i u A ligi i u B ligi, tako da očekujem da ću imati dobru saradnju. Naše ideje su da izvršimo, da pomognemo klubu, da neke stvari pokrenemo i promenimo na bolje, bez ikakve želje da kažem da je nešto prethodno bilo ovako ili onako. Ekipa za novu sezonu se tek formira, tako da Milovanović nije želeo da daje velika obećanja. Od svih koji vole košarkaški klub Pirot očekuje strpljenje, a rezultati će doći. Trenutno ne bih na tu temu jer treba tek da držimo prvi trening i da krenemo i kao ozbiljni ljudi ne možemo pričati sada, ali će u vrlo nekom realnom vremenu imat ćemo ponovo prilike da se sastanemo dok oformimo ekipu, dok vidimo sa čim mi raspolažemo, vidimo da ove ostale ekipe se baš pojačavaju i da će ove godine B liga biti onako, vidjet ćete, ja pratim normalno, ali toliko ima prvoligaških igrača, čak i sa međunarodnim iskustvom, tako da će liga biti baš kvalitetna, čak mislim da će biti na nekom nivou koji je viši iznad nas. Zbog renoviranja parketa u hali K, prvi trening je odrađen u sali osnovne škole Sveti Sava. Ekipa će biti znatno podmlađena. Od igrača iz prošle sezone tu su Đolić, Matović, Filipović i Stefanović. Iz Dimitrovgrada su se vratili Stanković i Ignjatović. Prvo pojačanje je 212 cm visoki centar Nikola Gašić, koji ima samo 20 godina, a tu je i više mladih igrača koji su na probi. Neki od njih prošli su mlađe reprezentativne selekcije. Narednih dana vidjet ćemo ko od njih ostaje u klubu. Prvenstvo druge muške košarkaške lige startuje prvog vikenda u oktobru.